Veliko mi je zadovoljstvo i čast da vam se danas obratim u okviru održavanja sastanka ministara odbrane Američko-Jadranske povelje. Kako se godina crnogorskog predsjedavanja bliži kraju, dozvolite mi da naglasim da nas današnji susret predstavlja jedinstvenu priliku da se okupimo i diskutujemo o rezultatima ovogodišnjih aktivnosti u okviru A5, kao i u budućem potencijalu za zajednički regionalni odgovor, aktuelnim bezbjednostnim izazovima, ali i da razmotrimo korake u smislu daljeg napretka ove inicijative. Američko-Jadranska povelja utemeljena je kao zaštitni znak regiona, pogotovo uzimajući u obzir ujedinjenje naših odbrambenih potencijala, te dodatno kao forum za razmatranje združenog doprinosa kolektivnom sistemu bezbjednosti. Ipak, ono što je najvažnije i neizbježno, Američko-Jadranska povelja dokazala se kao uporište za aktivnu promociju integracijnih napora kao glavni promoter NATO politike otvornih vrata. Uz podršku našeg glavnog strateškog partnera i saveznika Sjedinjenih Američkih Država, ponosni smo što su danas 3 od 5 zemalja članica A5 ujedno i NATO članice. Mjeseci nas dijele od makedonskog preuzimanja titule najmlađe NATO članice, što će dodatno utemeljiti ne samo napore našeg susjeda, već i osnažiti dugoročne izglede za obezbeđivanje mira i stabilnosti našeg regiona. Također, ostajući snažno posvećeni temeljnim vrijednostima A5, jednako je važno promovisati politiku otvornih vrata same inicijative, te dodatno ohrabriti zemlje koje to nijesu da postanu zvanične članice. Svjesni smo da je u većini slučajeva u pogledu regiona članstvo u A5 inicijativi svojevrsna uvertira uspjesima na polju euroatlantskih integracija. Zato vas pozivam i iskoristit ću priliku kao predsjedavajući ove godine ovim sastankom ministara odbrana da pozovem i Kosovo, i Srbiju, i Sloveniju da postanu punopravne članice ove inicijative. Danas jugoistočna Europa suočava sa bezbjednostnim izazovima koji su reflektovani kako na nacionalnom nivou, tako i globalno. Upravo se u uspješnoj borbi sa bezbjednostnim izazovima i ogleda značaj Američko-Jadranske povelje koja ima za cilj ujedinjenje regionalnih odbrambenih kapaciteta. Dodatno, bezbjednostni izazovi sa kojima se suočava region predstavljaju jedinstvenu priliku kao i određeni vid lekcije da euroatlantske vrijednosti moraju predvoditi proces borbe protiv istih. Crna Gora čvrsto vjeruje da se bezbjednost gradi i unapređuje sa ostalima kao saveznicima, tako i partnerima, što predstavlja jedan od glavnih principa crnogorske odbrambene politike. Unapređujući bilateralnu saradnju sa susjedima, transatlantska veza ostaje primarna, kao i naš jedinstveni odgovor događajima koji negativno utiču na evropsku i globalnu bezbjednost. Kao jedan od glavnih zagovorača politike otvornih vrata, Crna Gora će nastaviti da promoviše uspješnu implementaciju reformi naših regionalnih partnera, naglašavajući da NATO integracije svih A5 zemalja članica predstavljaju preduslov stabilnog i bezbjednog regiona. Također, dozvolite mi da naglasim da je crnogorsko predsjedavanje Američko-Jadranskom poveljom bilo fokusirano na jačanje nivoa interoperabilnosti, jačanje specifičnih sposobnosti, razvoj zajedničkih kapaciteta za obuku i potencijalno jačanje našeg zajedničkog učešća u međunarodnim misijama i operacijama. Ponosni smo što danas Euroatlantska zajednica uvažava jugoistočnu Europu kao svojevrsni faktor evropske stabilnosti, a posebno imajući u vidu ne tako daleku istorijsku ulogu našeg regiona kao bezbjednosnog konzumenta. Vjerujem da smo svi saglasni da je Američko-Jadranska povelja imala važnu ulogu u obnavljanju naših vrijednosti, kao i odlučnosti za sprovođenje neophodnih reformi. Uz neizmjernu podršku Sjedinjenih Američkih Država moramo ostati vizionari te istovremeno iskoristiti historijski trenutak koji se ogleda u sveobuhvatnom uspjehu našeg regiona. Želio bih da iskoristim ovu priliku da se još jednom zahvalim na vašem prisustvu, ali prije svega na vašoj posvećenosti u okviru Američko-Jadranske povelje, kao i podršci crnogorskim inicijativama i idejama za dalji razvoj ove regionalne inicijative. Ovim riječima je zajednično otvaram naš današnji ministarski sastanak Američko-Jadranske povelje i pozivam gospođu Cooper da nam se obrati.